Sinoć je svečano otvorena nova ljetna turistička sezona grada Trebinja. Povodom ove manifestacije upriličena je svečana večera sa bogatim kulturno-umjetničkim i zabavnim programom. Na manifestaciji je prisustvovao veliki broj turističkih organizacija iz države i regiona, te je premijerno predstavljen novi turistički spot turističke organizacije Trebinje pod nazivom Trebinje – grad koji volite. U Trebinju je sinoć zvanično otvorena ljetna turistička sezona grada Trebinja u okviru dvodnevne manifestacije koju je organizovao grad Trebinje i gradska turistička organizacija. Ovoj svečanoj manifestaciji prisustvovali su predstavnici gradske uprave kao i mnogobrojne zvanice iz regiona, ali i predstavnici medija. Tim povodom svim prisutnim gostima su se obratili gradonačelnik Trebinja i direktor turističke organizacije Trebinja. Dame i gospodo, uvaženi gosti, dobrodošli na zvanično otvaranje turističke sezone koju Trebinje i ove godine dočekuje spremno, sa bogatim sadržajima od kojih će se neki po prvi put održati u gradu Dučića i Platana. Pokazatelji za prva 4 mjeseca ove godine govore da će 2022. godina biti bolja nego prethodna, ali i da ćemo ostvariti bolje rezultate nego u rekordnoj 2019. godini. Turizam je jedna od tri grane na kojima zasnivamo naš razvoj i koja je kao takva dio strategije razvoja grada Trebinja do 2027. godine. Večeras smo se okupili kako bi poslali snažnu poruku javnosti da Trebinje spremno i složno ulazi u predstojeću ljetnu turističku sezonu. Struktura naših gostiju sa dva nacionalna parka i 11 turističkih organizacija iz regiona koje su velikodušno prihvatili poziv da uveličaju našu manifestaciju potvrđuje nam da grad Trebinje i naša ustanova predano radi na promociji Trebinja, ali i cijele Republike Srpske. Na svečanoj manifestaciji otvaranja ljetne turističke sezone prisustvovali su i predstavnici turističke organizacije Istočno Sarajevo, Budva, Herceg Novi i Valjevo, ali i direktor turističke organizacije Republike Srpske. Mi svi znamo da je grad Trebinje jedna od najposjećenijih destinacija u Republici Srpskoj. Mi imamo također podatak da je grad Trebinje uplatio u prethodnoj godini najviše boravišne takse od svih opština i gradova i također mi smo došli da podržimo zajedno sa našim turističkim organizacijama Republike Srpske, zajedno sa turističkim organizacijama iz regiona i našim nacionalnim parkovima. Ovo je početak sezone, međutim, ja moram da kažem da u Trebinju nikad nije ni prestala sezona posjeti turista. Ovo je samo najava. Ja mislim da grad Trebinje ima itekako da pokaže, kao što smo do sad primijetili od turista koji se dolazi, uvijek se rado vraćaju u Trebinje. Turistička organizacija opštine Budva i turistička organizacija opštine Trebinje su nedavno potpisale protokol o saradnji i zaista smo ponosni na tu saradnju i radujemo se našim budućim zajedničkim projektima. Također moram reći da nam je čast što smo gosti ovdje večeras. Uživamo u ovoj večeri i drago nam je što imamo priliku da budućih nekoliko dana uživamo u vašem gradu, a i nadamo se i čekamo vas u Budvi ovog ljeta. Pa ja sigurno neću reći ništa novo kada ću pomenuti da je Trebinje jedan grad u ekspanziji posljednjih nekoliko godina i to je jedna činjenica i jedan talas koji svakako treba iskoristiti kada je u pitanju turistička organizacija Herceg Novi i uopšte grad Herceg Novi. Kao popratinski gradovi, kao gradovi koji su jedan drugom najbliži, svakako je važno njegovati i unapređivati saradnju na svim poljima, pa tako i u oblasti turizma kao naše glavne grane privrede. Ja siguran sam da u značajnoj mjeri i turizam u Trebinju zauzima jednu značajnu poziciju. Svakako da imamo odličnu saradnju, svakako da želimo najuspješniju sezonu, evo koju smo čuli i u najavi i od gradonačelnika da se očekuje bolja sezona 2019. Mi imamo iza nas najuspješniju zimsku turističku sezonu i to ćemo svakako poželjeti našim kolegama iz Trebinja da i oni ostvare sve ono zacrtano. U okviru sinošnje manifestacije predstavljena je i nova ljetna promocija
promotivna kampanja turističke organizacije Trebinje pod nazivom Grad koji volite. Za sve prisutne zvanice nakon oficijalnog dijela upriličena je svečana večera kao i bogat kulturno-umjetnički zabavni program. Prisutni su mogli da uživaju uz igru i pjesmu kulturno-umjetničkog društva Alat Swiss Lion Trebinje, a za ostatak večeri još bolju atmosferu zadužen je bio popularni trebinski Paradiso Band.